poštovani gledalci, pratite novu informativnu emisiju Infobloka, evo i najbitnijih događaja na samom početku. Ministarstvo finansija planira da u 2017. godini jedinicama lokalnih samouprava smanji prihode koje one ostvaruju za oko 8 milijardi dinara. Zaječarska inicijativa i Fondacija Iskorak organizuju drugi novogodišnji humanitarni bazar 22. i 23. decembra od 18 do 22 časa u Omladinskom centru u Zaječaru. Pravoslavna crkva i svi vernici 19. decembra proslavljaju Svetog Nikolu, čudotvorca. Prvog dana vikenda umereno oblačno, ali temperatura oko 12 stepeni. U Zaječaru je održana 98. sednica Skupštine grada zakazana po hitnom postupku. Na sednici, pored izbora članova verifikacionog odbora i potvrđivanja mandata odbornika, odbornici su razmatrali predlog za izbor predsednika Skupštine grada Zaječara, a za predsednika Skupštine predložen je Stefan Zankov, koji je i izabran na tu funkciju. Na 98. sednici Skupštine grada Zaječara izabran je novi predsednik Skupštine grada Stefan Zankov, koji je najprije kao predloženi kandidat, a potom i kao izabrani predsednik Skupštine, rekao da će se zalagati da se vrati dostojanstvo gradu sa selima, koje zaslužuje, ali da neće dozvoliti da Zaječar bude poligon za eksperimentisanje i da je cilj da bude zadovoljen javni, a ne pojedinačni interes. Po završetku ove održana je još jedna sednica na kojoj su odbornici odlučili da se tri člana razreše funkcije člana gradskog veća. A u svom prvom obraćanju medijima kao predsednik Skupštine grada Zaječara, Zankov kaže da će u narednom periodu gradska vlast funkcionisati na osnovu principa, ideje i rešenja koje su prihvatljiva građanima, i dodaje. Želeli smo da odmah danas nakon izbora predsednika Skupštine grada pošaljemo jasnu poruku u kom pravcu će se kretati naše delovanje. Dakle, osnovna stvar je da građani, tako što ćete ih vi, mediji, objektivno izveštavati, prepoznaju jedan drugačiji način rada i drugačije funkcionisanje. Znate da nas čeka teška odluka vezano za smanjenje broja zaposlenih u skladu sa zakonom koje je donela Narodna skupština Republike Srbije. Osnovna ideja ovde nije bila da zamenimo funkcionere, ne, mi ćemo probati da radimo sa manjim brojem za naše prilike dobro plaćenih funkcionera. Jasno vam je kakvi su efekti svega toga. Prvo, velike su uštede u budžetu, a mi garantujemo građanima i svim onima koji koriste usluge gradske uprave da se to neće odraziti, organizovat ćemo se da se to neće odraziti na, rekao bih, funkcionisanje i na ono što oni očekuju od grada i od gradske vlasti. Zašto je ovo važno? Zato što je pitanje svih pitanja ovih dana, bit će nam, i time ćemo se baviti već od sutra, finansijska konsolidacija grada Zaječara. Moram da kažem istinu, bit će svi nezadovoljni. Svi korisnici budžeta, direktni i indirektni, bit će nezadovoljni. Rezovi će biti bolni, drastične mere štednje će biti primenjene, počet ćemo, dakle, od nas samih, evo, počeli smo i večeras u tom pravcu. Tako da očekujemo razumevanje i da vidimo kako možemo da minimalizujemo sve troškove koje grad ima, a da pronađemo vanredne izvore prihoda kako bismo finansijski stali na noge u narednom periodu. Osnovna stvar, rekao sam i u mom izlaganju malo pre, jeste, i to je ključno rešenje, a to je posebna pažnja ka privatnom sektoru. Zbog teških rešenja koje je neophodno realizovati, krenućemo prvo od nas, rekao je gradonačelnik Zaječara Velimir Ognjanović. Sve smo troškove skresali, počelo je i otpuštenje radnika koji su bili, da ne kažem, po raznoraznim ugovorima, PPR i ostalim ugovorima. Otprilike smo danas 11 ljudi, danas sam otkazao ugovore 11 ljudi koji su radili u gradskoj upravi, jer je 13 većnika po meni mnogo, smanjit ćemo sigurno na 9 većnika, 5 pomoćnika je mnogo, isto ćemo i to da racionalizujemo, tako da svim silama trudit ćemo se da zastupamo politiku vlade i politiku premijera Aleksandra Vučića. Od 36-35 odbornika glasilo je da predsednik Skupštine grada Zaječara bude Stefan Zankov, zbog čega se Vladan Paunović zahvalio i koalicionim partnerima.
Kao poverenik Srpske napredne stranke u Zaječaru mogu reći da je napredna stranka večeras pokazala jednu izuzetnu sigurnost, homogenost i snagu da izađe na kraj sa svim izazovima koji stoje pred njom. Odbornički saziv je pokazao da veruju u politiku Srpske napredne stranke, da veruju u politiku premijera i predsjednika stranke gospodina Aleksandra Vučića. Iskoristio bih priliku da se zahvalim i koalicionim partnerima koje su večeras pokazali da u Srpskoj naprednoj stranci vide snagu i stranku koja ovaj grad može voditi u buduće u nekom kvalitetnijem i boljem smeru i da zajedno radimo na podizanju kvaliteta života građana u gradu Zaječaru. Odbornici su izglasali da se funkcije člana gradskog veća razreše Lazar Užić, Aleksandar Milivojević i Maja Miletić, a po odluci i rješenju gradonačelnika i pomoćnik Srđan Marjanović. Sveti Nikola Čudotvorac, zaštitnik pomoraca i siromašnih, proslavlja se 19. decembra u svim hramovima Srpske pravoslavne crkve i jedan je od najvoljenijih hrišćanskih svetaca i to ne samo kod pravoslavnih naroda, a sigurno je da je jedna od najbrojnijih slava kod Srba. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, Srbija ima 2,5 miliona domaćinstava. Ako se uzme u obzir stara izreka da Svetog Nikolu pola Srbije slavi, a druga polovina ide u goste, onda se ova krsna slava obeležava u više od milion domaćinstava u našoj zemlji. U sezoni slave u kojoj se sada nalazimo, Sveti Nikola je najčešće jer ga obeležava najveći broj vernika. Po jednom poluistinitom i polušaljivom iskazu, slavi ga polovina građana Srbije, dok drugi deo vernika ide na slavu. Sveti Nikola se uvijek slavi istog datuma, 19. decembra po novom, odnosno 6. decembra po starom kalendaru. I trpeza je naravno posna jer se pada u vreme božićnog posta. Što se tiče bogoslužbenog poretka ovde kod nas u Zaječaru, slavski kolači, pošto će biti dosta, će biti sečeni pre i posle liturgije, tako da molim one slavljenike koji imaju nameru da donesu kolač u crkvu i da ga seku, da to urade u vremenu između 7 i 8 sati ujutru. U 8 sati će biti služena liturgija, a posle liturgije će se također nastaviti sa sečenjem slavskih kolača u periodu između pola 11 i 11. Sveti Nikola je sveopšti hrišćanski svetitelj, jer ga, pored pravoslavaca, slave i katolici i protestanti. On je bio episkop grada Mire u Liki, to je oblast u današnjoj Maloj Aziji, odnosno u Turskoj, živi u 4. veku. Nije ostavio neke spise iza sebe, već je svojim životom svedočio o Hristu i bio je jedan od najznačajnijih učesnika Prvog Vaseljanskog sabora, koji je bio održan 325. godine, gdje se formulisala hrišćanska vera onako kako danas postoji, upokojio se negde sredinom 4. veka i njegove mošte, njegovo telo se nalazilo tamo u crkvi u gradu gdje on bio episkop, a kasnije negde u srednjem veku, u 11. veku, su mošti prenesene, ima više verzije kako i zašto, iz Male Azije u italijanski grad Bari gdje se i danas nalazi. Ako govorimo o nekom značaju za srpski narod, pa on najveći značaj ima za navijače Crvene zvezde. Sjetit ćemo se da je na stadionu Sveti Nikola u Bariju Zvezda postala šampion Evrope daleke 1991. godine. Praznična služba posvećena Svetom Nikoli uvek je 18. decembra, kada se služi bdenije, posebna služba u crkvi, jer je spojeno večernje i jutarnje bogosluženje, dok će na sam dan Svetog Nikole liturgija početi u 8 sati. Ministarstvo financija planira da u 2017. godini jedinicama lokalnih samouprava smanji prihode koje one ostvaruju za oko 8 milijardi dinara. Reč je o iznosu navedenom u obrazloženju nacrta zakona o finansiranju lokalnih samouprava koji će biti na javnoj raspravi do 23. decembra. Nacrt zakona o finansiranju lokalnih samouprava u dosadašnjem toku javne rasprave izazvao je pozornost i nezadovoljstvo jer se predviđenim rešenjima smanjuju izvorni prihodi opština i gradova. U najkraćem, nacrtom se predviđa da za 29,4 milijarde dinara bude manji prihod opština od poreza
poreza na dohodak. Za 3 milijarde dinara biće manji prihodi opštinama zbog oduzimanja prihoda od taksi za držanje motornih vozila, a za 24,1 milijardu biće veći transferi ka lokalnim samoupravama. Za opštine i gradove najveća opasnost leže u činjenici da se smanjuju upravo oni prihodi koji su bili sigurni, pa će zbog toga biti ugrožen i njihov rad. Edukativno-uslužni pčelarski centar iz Žagubice počeo je sa proizvodnjom pogača za prihranu pčela, što predstavlja važan korak ka razvoju pčelarstva u opštini Žagubica. S obzirom da je ovaj kraj veoma prepoznatljiv po pčelama i pčelarstvu kao grani privrede, ovo je pozitivan korak ka unapređenju i osavremenjivanju tehnologije za dobijanje jednog kvalitetnog proizvoda, a to je Med Hasap sistem koji je implementiran u proces proizvodnje. Pčelarski centar u Žagubici napreduje i ide uzlaznom putanjom kako bi i kvalitet samog proizvoda dobio mesto kojemu i pripada, kažu nadležni. Edukativno-uslužni pčelarski centar iz Žagubice počeo je sa proizvodnjom pogača za prihranu pčela, što predstavlja važan korak razvoju pčelarstva u opštini Žagubica. Kako navodi menadžer Asocijacije za ruralni razvoj Homolja Zoran Kerić, probni uzorak proizvoda izvršen nakon dobijanja veterinarskog broja poslat je na analizu. Rezultati su dobri, što znači da su time ispunjeni svi kriterijumi i karakteristike koji omogućavaju da proizvod može izaći na tržište. Proizvodnja se odvija po HACCP standardu. Sve sirovine koje se nalaze u proizvodu su biljnog porekla i atestirane su. Kontrolu kvaliteta vrši Jugoinspekt Beograd i njihovi tehnolozi su danas tu prisutni sa nama. Pozvao bih pčelare, sve zainteresovane pčelare, da dođu u pčelarski centar i vide ono što mi radimo, daju svoje mišljenje o proizvodu i dobiju pojedan uzorak da isprobaju svojim pčelinjacima. Vukoman Vranić, tehnolog firme Jugoinspekt Beograd, zahvalio je svima koji su uložili trud i založili se da sam pčelarski centar u Žagubici napreduje i ide uzlaznom putanjom kako bi i kvalitet samog proizvoda dobio mesto koje mu i pripada. Ovo što je urađeno i mi što smo videli je za veliku pohvalu, posebno za ovakvu malu opštinu kao što je Žagubica, sa svim nekim stvarima koje su oni odradili, pokazali želju i volju i krajnji produkt toga je proizvod koji su oni proizveli za pogače za prihranu pčela, jer ovaj kraj, ajde kažemo, malo i ekološki sve poznat po nekoj priči o pčelama koje mogu da budu i neki, ajde kažem, i temelj razvoja ove opštine, makar za neke stvari koje ovde ovom stanovništvu je potrebno. Zahvalio bi se i na tome što je pčelarski centar ukazao poverenje Jugoinspektu da učestvujemo aktivno u kreiranju posebno HACCP sistema koji je implementiran u procesu proizvodnje ovih pogača. Kontrolu kvaliteta isto smo im uradili, tako da će ta saradnja, nadam se, da se nastavi na obostrano zadovoljstvo. Pčelarski centar u Žagubici novinama koje prezentuje pčelarima svakako polako postaje jedan od najpouzdanijih poslovnih partnera pčelarima opštine Žagubice i šire, te će i dalje raditi na osavremenjavanju opreme i svega što je potrebno u nameri da se medarima pruži najbolje i da uz pomoć lokalne zajednice pčelarstvo kao poljoprivredna grana bude razvijenije. Potpredsednica Vlade Srbije i predsednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović izjavila je da se stvara sistem koji štiti žene, kao i da je vlada izdigla pitanje ravnopravnosti na najviši nivo. Mihajlovićeva je rekla da će, na primer, podzakonskim aktima biti određeno da poslodavac na razgovoru za posao nema pravo da postavlja pitanja o planiranju porodice. Mihajlovićeva je istakla da je uvedeno rodno-senzitivno budžetiranje. Najavila je donošenje podzakonskih akata kojima će se žene staviti u ravnopravan položaj sa muškarcima, kao i predstavljanje strategije o rodnoj ravnopravnosti. Ona je rekla da će svakog meseca obaveštavati javnost o tome šta je učinjeno po tom pitanju. Podsetila je da je vlada formirala koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost, čime se prvi put tim pitanjima u Srbiji bavi sa tako visoke državne pozicije. Ni u jednoj državi to nije na tako visokom nivou, ali tamo ima sistem koji funkcioniše, rekla je Mihajlović i dodala da se u Srbiji na tome radi. Kada je reč o rodnom budžetiranju, vodi se računa o potrebama i žena i muškaraca u trošenju novca.
poručuje da je potrebno svi zajedno da radimo na tome, pri čemu je posebno važna uloga medija i nevladinih organizacija. Cilj je, kako kaže, da žene budu ravnopravno uključene u društvene i političke tokove. Sve zajedno je prioritet i jeste posao vlade da stvori jednake uslove za sve. Kada hoćemo da sistem funkcioniše, moramo mnogo više da pričamo o tome. Polovina populacije su žena, 35% njih je zaposleno, dok radno mesto ima 50% muškaraca, ističe ministarka Mihajlović. Ona je poručila da moramo više da govorimo o tom problemu. Prema istraživanju udruženja poslovnih žena, čak 80% žena smatra da nisu ravnopravne sa svojim muškim kolegama. Statistika također pokazuje da za isti posao žene zarađuju 39% manje nego muškarci. Hidroelektrana Đerdap 1 za 6% više je premašila plan proizvodnje struje za prvih 15 dana u decembru, jer je EPS umesto 177 miliona kilovat sati struje isporučila 188,3 miliona kilovat časova električne energije. Od početka godine hidrocentrala kod Kladova proizvela je 4,9 milijardi kilovat sati struje ili oko 93% od plana za taj period. Pri trenutnom dotoku od 3200 kubika vode u sekundi, naša najveća hidroelektrana dnevno proizvodi 9,5 miliona kilovat sati struje. Dinamički plan za decembar je 367 miliona kilovat sati struje, a da li će biti realizovan zavisi od hidrologije. Zaječarska inicijativa i Fondacija Iskorak organizuju drugi novogodišnji humanitarni bazar 22. i 23. decembra od 18 do 22 časa u Omladinskom centru u Zaječaru. Na ovom bazaru bit će izloženi razni predmeti i rukotvorine nastale na radionici primenjenog dizajna, kao i unikatni predmeti poput nakita, ešarpi, šalova, slika, majica i sapuna. Kupovinom bilo kog predmeta sa ovog bazara građani direktno doniraju sredstva za pojačane obroke oko novogodišnjih praznika za decu korisnika Narodne kuhinje u Zaječaru. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U subotu u ovom delu Srbije umereno oblačno, temperatura do 12. podeljka, a detaljnije informacije o vremenu prenosi nam koleginica Marina. Oblačni dani su, možemo reći, za nama, sudeći po najavama meteorologa koji kažu da će u danima koji predstoje biti više sunca. Ipak ove subote će oblačno sa kišom biti u oblasti Atlantika i na severu Evrope, kao i ponegde na jugoistoku kontinenta. Sneg se čak očekuje u Rusiji i u planinama Skandinavije. U ostalim predeljima biće suvo i pretežno sunčano. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva sa 2, najtopliji Lisabon sa 22 stepena. Za razliku od našeg istoka Srbije i na Balkanskom poluostrvu prvog dana vikenda, biće promenljivo oblačno, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Najviša temperatura kretaće se od 5 do 15 stepeni. U Srbiji
Ove subote umereno do potpuno oblačno i relativno toplo vreme za ovo doba godine, ponegde sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Vetar slab promenjivog pravca, minimalna temperatura od 0 do 4, najviša dnevno od 6 do 12 stepeni. U istočnoj Srbiji 19. decembra nakon maglovitog jutra i oblačnog popodneva doći će u večernjim satima do razvedravanja. Duvaće slab severozapadni vetar, minimalna temperatura 3, najviša dnevna 12 stepeni. Dakle, toplije vreme, meteorolozi u narednih 5 dana najavljuju i više sunca. Ovako izgledao još jedan decembarski dan iz ugla naše informativne redakcije. Budite i dalje uz kanal naše televizije. Hvala vam na pažnji.